je bila prilika za svetu ispovjed koju želi od dečki. U 10 sati je bila sveta misa. Nije bilo obavezno, nisu svi reprezentativci bili, ali jedan veliki broj njih je bio. Na kraju te svete mise poklonio sam onda izborniku gospodinu Daliću jedan kip Majke Božje Bistričke koji ima jednu povijest, jednu priču. Naime, mi smo imali 2020. godine jedan požar u našem svetištu koji je zahvatio gospodarske zgrade i u tom požaru tako puno toga je uništeno i izgorilo, ali u jednoj prostoriji je dosta toga izgorilo, a jedan kip Majke Božje Bistričke je nagorio, ali nije do kraja izgorio. I ja sam im poklonio taj kip i rekao sam da je to nekako za nas u Mariji Bistrici bio znak nade, jer evo, buknuo je požar, ali nekako kip je tu ostao, pa i oni su znak nade za hrvatski narod, za mnoge ljude koji gledaju. I onda su mi poslije dečki poslali u prostoriji gdje rade, ne znam, taktiku, gdje imaju svoje ploče, gdje analiziraju vjerojatno utakmice. Stavili su taj kip.